Ne postoji zdravi šećer ili zdravo sladilo, ali za vas smo izabrali 3 dobre alternative bijelom šećeru. Brezin šećer. Šećerni alkohol ksilitol dobiva se iz brezine kore. Manje je kaloričan od šećera, ali izgledom i okusom gotovo identičan. Teško ćete ga umutiti u limunadu jer se ne topi u hladnoj tekućini, no štiti od karijesa i ima niski glikemijski indeks. Eritritol. Ovo vrlo popularno sladilo također je šećerni alkohol, a ima svega 0,2 kalorije na gram. Ne utječe na promjenu razine glukoze u krvi, niti na koncentraciju kolesterola. Dobra je zamjena za slađivanje kave za one koji primjerice ne vole okus stevije. Stevija. Prirodno sladilo bez kalorija kojem se pripisuju mnogi pozitivni zdravstveni učinci, oko 300 je puta slađe od šećera. Najčešće se kupuje u obliku tableta, ali može se pronaći i u obliku praha. Cijena spomenutih sladila dakako je viša od običnog šećera, no sve šećere i sladila treba koristiti umjereno, baš kao povremenu slatku nagradu.